Ovo je katastarska opština Kunje, još jedno u nizu prekomjerno izgrađenih naselja na teritoriji Bara. Uprkos odavno potrošenim koeficijentima, vlasnici parcela ovdje i dalje grade zgrade. Protiv bespravne gradnje jednog takvog objekta pobunio se ugostitelj Mehmed Adrović. Izgradnja je započeta 22. januara ove godine. Sporno je za mene zato što zaklanja objekat od moje ćerke koji je u funkciji turizma i zato što je iskopima ugrožen objekat. Naime, oštetili su septičku jamu, doveli su u situaciju objekat da je nestabilan i otvorila se pećina ispod našeg objekta koja je zamaskirana i koja je faktički možda je problematična za stabilnost objekta. Zbog objekta koji bi prema tvrdnji investitorke Tatjane Jovović trebalo da bude parking, Adrović se nekoliko puta žali upravi za inspekcijske poslove koja je prije više od mjesec donijela rješenje o rušenju. Uprava za inspekcijske poslove je 31. januara naložila rušenje, međutim to rušenje nije sprovedeno. Gradnja je umeđu vremenu stopirana i iz Uprave za inspekcijske poslove objašnjavaju zbog čega sporni objekat još nije srušen. Tu postoji situacija da je subjekt nadzora izjavila žalbu drugostepenom organu, pa iako žalba ne odlaže izvršenje rešenja, praksa je da inspektori zbog mogućeg poništenja tog rešenja sačekaju da postane konačno. Tu je u svakom slučaju subjekt nadzora Jovović Tatjana koja je gradi objekat bez građevinske dozvole. Jakić kaže da se izvršenje odluke o rušenju može prolongirati još mjesec. Ovo međutim nije rijedak objekat čija je gradnja bez potrebne dokumentacije započeta ove godine. Porast bespravne gradnje, kaže Jakić, primjetan je i nakon usvajanja zakona o regularizaciji neformalnih objekata i formiranja vladinog radnog tima za borbu protiv divlje gradnje. Ono što mi imamo po evidenciji, postoji trend rasta bespravne gradnje, vjerovatno iz razloga što će ti subjekti nadzora, odnosno eto da ih nazovem investitori, sutra legalizovati te svoje objekte. Legalizacija bespravno izgrađenih objekata biće omogućena primjenom Zakona o regularizaciji neformalne gradnje koji treba da se primjenjuje od 31. jula. Nadležni ipak upozoravaju građane da to ne znači da neki sporni objekti neće biti srušeni. Zakon koji treba da se primijeni, to ne daje mogućnost da će svi legalizovati svoj objekat. Znači, ako se ugrožava neki javni interes, ako je objekat mimo plana, znači ako u planu postoji određena etaža objekta, a na terenu je drugo, to ne znači da će to sve biti legalizovano. Tokom prva dva mjeseca ove godine Upravo za inspekcijske poslove stiglo je oko 240 predmeta koji se tiču divlje gradnje, a četvrtina tih predmeta je rješena. Od 35 rješenja o uklanjanju ili rušenju objekata, do sada je izvršeno 25%.